zadnjih godina je bilo dosta toplog perioda u februaru i tada su mogli da se preduzimaju određene radnje koje se obično preduzimaju negde i krajem marta. Što se sad ove najave tiče, javljuje se i niže temperature, znači negde do 15 stepeni u jutarnjim časovima, dok će dnevne verovatno ići znatno više. U svakom slučaju, ukoliko bude padavina, znači bez obzira da li su ono od 5-6 do 10 cm, sneg je uvek dobar, odličan izolator i tu nikakvih maltene problema što se tiče pšenice i drugih crnih žita ne bi trebalo da bude. Inače, jako je važno da je i u ovom prethodnom periodu znači bilo jutarnjih i mrazeva i niskih temperatura, tako da jednostavno je zaustavio i procese koji su se najavljivali kod pšenice, znači trebalo je maltene u ovom periodu po dnevnim temperaturama da pšenica praktično počne da funkcioniše, da ulazi u prolećne faze razvoja, međutim, kažem, još uvijek je to sve u nekim normalnim granicama, tako da nekih značajnijih problema ne bi trebalo očekivati. Koliko bude takozvani golomrazica, tamo gde su i usevi bujni, gde je eventualno i došlo do kretanja vegetacije, verovatno će nastupiti neka manja oštećenja. Međutim, uglavnom, pšenica se nalazi u različitim fazama razvoja kod različitih proizvođača, zavisno od vremena setve i od uslova rasta u dosadašnjem periodu. Tako da na nekim parcelama mogu se verovatno osetiti neka oštećenja, ali u principu domaće selekcije, mogu da govorim o njima, su uglavnom i selekcionisane, tako i stvorene, oplemenjene, tako da jednostavno podnose te niže temperature normalno ako se one javljaju u nekom kraćem vremenskom periodu, ne ako se javljaju u nekom, kažem, dužem. Nekoliko časova, to nije sporno da one u jutarnjim tim časovima podnesu dobro, međutim ako mrazevi traju dan, dva, tri, onda svakako da će doći do većih oštećenja. No, u svakom slučaju mislim da, bar ono što sam ja video prema prognozama, u februaru za sad ne bi trebalo očekivati nekih većih problema.